Pa ovo je jedan dobar primjer uspješne žene u biznisu koja je pored otvorenog svog biznisa u Pljevljima, evo i u Podgorici, napravila proširenje svoje djelatnosti. Investicioni razvojni fond je podržao ovaj projekat sa ukupno 60.000 eura i prilici smo da vidimo zaista potencijale u kojima prije svega se valorizuju ljudski potencijali. Prije svega sa severa su u pitanju mogućnosti da žene mogu da pletu i da jedan asortiman proizvoda koji preduzeće Nana i Iva su koncipirali mogu da doprinosu mnogim drugim ženama na severu popunjenje svog kućnog budžeta, ali istovremeno i obezbeđenje i solidnih plata. Ovaj primjer i poziv mnogim drugim ženama u biznisu da krenu svojim putem i da neku svoju biznis ideju realizuju na najbolji mogući način, a taj način je upravo biti uporan, do kraja biti uporan i investicioni razvojni fond će u narednom periodu podržavati upravo te ciljne grupe. Pa ovo je kreditna linija posvećena ženama u biznisu i to je kreditna linija koja prije svega favorizuje ovakve primjere koji su usmjereni ka tome da onim ženama koje znaju što hoće, ni ženama koje imaju biznis ideju, ni ženama koje su uporne, ni ženama koje imaju potrebno znanje, prije svega znanje da organizuju posao i znanje da omoguće i nekim drugim ženama da zarade, je ova kreditna linija namijenjena.